Gospodine predsjedniče, današnji dan se završava na jedan prelep način. Bilo je mnogo gledalaca, finale kupa iznadoleto pirotski, finale na Vembliju. Dakle, uz čestitke za slavu, na kraju smo zaokružili ovaj dan jednom lepom utakmicom. Pa da, vrlo lep događaj, dosta gledalaca, uzavrela atmosfera kao da se radi o nekom mnogo većem događaju nego kupu grada, ali to da je specifičnu težinu ovom takmičenju. Mislim da su ove dve ekipe najbolje ekipe okružnog ligi i imat će tek zanimljive susrete tokom ligaškog takmičenja. Ja čestitam jednoj i drugoj ekipi i zaista jedan lep završetak kupa grada. Kapiten pobedničke ekipe se zahvalio opštini što uopšte postoje na ovakvo takmičenje za koje ima interesovanje. Pa to je takmičenje povodom dana grada. Ja se zahvaljujem svim ekipama koje učestvuju. Mi podržavamo opštinski i okružni fudbalski savez kroz jedne skromne nagrade, ali pre svega ovo je jedno simbolično takmičenje što se na kraju i videlo kroz nagrade. Meni je zadovoljstvo da vidim veliki broj gledalaca i kažem, podvlačim još jednom, fudbalske ekipe su u seoskim sredinama, čini mi se, jedine preostale zdrave organizacije, treba ih negovati i zato smo mi odlučili već pre nekoliko godina da kroz podršku delegatima i sudijama podržavamo opštinsku i okružnu fudbalsku ligu. Hvala lepo.